Čišćenje divljih smetlišta na obalama naše rijeke Tare počelo je u subotu u Babića poljima u okviru projekta Sačuvajmo naše rijeke. Cilj projekta je da doprinese zaštiti, očuvanju i unapređenju životne sredine kroz zajedničku akciju uklanjanja divljih deponija i podizanju nivoa ekološke svijesti o pravilnom odlaganju otpada. Projekat finansira Evropska unija, delegacija Evropske unije u Crnoj Gori, kroz prekogranični program Bosna i Hercegovina – Crna Gora, a realizuje se u okviru instrumenta za predpristupnu pomoć – IPA. Projekat se inače sprovodi u opštini Mojkovac u Crnoj Gori i Višegradu u Bosni i Hercegovini. Opština Mojkovac zadužena je za implementaciju projekta u Crnoj Gori, a nevladina organizacija Demokratski centar Nove Nade u Bosni i Hercegovini. Ukupna vrijednost projekta u Crnoj Gori je oko 151.000 eura, od čega Evropska unija učestvuje sa 120.000, a opština Mojkovac sa 31.000. Partner u projektu je javno-komunalno preduzeće Gradac. Projekat je počeo sa realizacijom 15. decembra 2012. godine i trajaće 18 mjeseci. O tome govori i Predrag Šćekić, projekt menadžer. Recite mi, koje su aktivnosti do sada sve sprovedene i je li ovo prvi izlazak na teren? Pa ovo nije prvi izlazak na teren. Zvanično do sada, evo, sprovodi se već četvrta aktivnost. Prve aktivnosti koje je zajedničko planiranje, uradili smo anketu građana Mojkovca da vidimo otprilike taj nivo svijesti o pravilnom odlaganju otpada, što je i naš cilj projekta. Što se tiče, znači, trenutno radimo na čišćenju divljih deponija od 1. jula, ali prije toga imali smo još jednu aktivnost na lociranju istih koje se nalaze u koritu rijeke Tare. Znači, projektom je obuhvaćeno, znači, podizanje nivoa svijesti najmlađe populacije, idemo tim sloganom da najmlađi najbolje uče. Radi se o dobrim primjerima iz praksi iz Evropske unije, iz zemalja iz Evropske unije. Radit ćemo zelena ostrva, takozvana reciklažna dvorišta, gdje ćemo smjestiti nekolicinu za otpad, kanti za otpad, koje će koristiti za edukaciju, za reciklažu, za odvajanje reciklažnih sirovina. A šta mislite, koliko su građani zadovoljni vašim aktivnostima i da li su sprovedene možda neke ankete? Pa to će nam pokazati ova anketa. To je inače konkretno druga aktivnost na našem projektu. Radimo ulaznu anketu o stanju svijesti, ekološke, da kažem, svijesti građana o pravilnom odlaganju otpada. Radimo ulaznu anketu. Na kraju, ako se desi da mi, nadam se da će se desiti, da mi završimo projekat kako treba i na pravi način, radimo izlaznu anketu da vidimo da li smo podigli malo svijest, da tako kažem, odnosno da li smo uticali na građane, na i savjesne, naravno i nesavjesne građane kojom prilikom moram i upozoriti ovoga puta, jer pospješujući malo i tu kaznenu politiku, savjesni građani neće biti, da tako kažem, pod znacima navoda špijuni da prijave nesavjesne građane, već oni će prijavljivati to da bi uticali na svijest ljudi koji odlažu na pogrešan način otpad. Eto, dešava se kod nas i u koritima rijeka. Glavne aktivnosti projekta su anketiranje građana o stanju životne sredine u Mojkovcu, odabir divljih smetlišta u koritima i pritokama rijeke Tare za čišćenje, rad na čišćenju divljih smetlišta, partnerstvo sa javnim komunalnim preduzećem Gradac i rekultivacija zemljišta. Zatim nabavka kontejnera, zelenih ostrva za selektivno prikupljanje otpada, zatim uspostavljanje telefonske centrale i telefonskog broja za prijave, nabavka terenskog vozila komunalnoj policiji u Mojkovcu i kampanja. Prisustvo divljih smetlišta u koritima rijeka, parkovima, javnim površinama jedan je od velikih problema u Mojkovcu, a posljedica je nedovoljno razvijene infrastrukture, ali i loših navika i nedozvoljene brige za okolinu u kojoj živimo. Urednost i čistoća grada ne zavise samo od rada nadležnih službi, već u mnogome i od ukupne kulture ponašanja njegovih građana, istakao je Stevan Grdinić, projekt oficir. Mi u okviru ovog projekta radimo jedan katastar tih smetlišta divljih i do sad smo ih locirali jedno 50-ak i više. Osim toga što snimamo na licu mjesta, foto, zapis imamo svake divlje ovog smetlišta,
isto na isti način radimo i pozicioniranje, geografsku poziciju toga područja gdje se nalazi ta divlje smjetlište. Ima ih više, mi smo u okviru toga ćemo izabrati, u okviru projekta koji radimo, izabrat ćemo 5 divljih smjetlišta, od koje je ovo prvo i najvidljivije, najkritičnije, koje ćemo da uredimo, očistimo, onda rekultivišemo i zasadimo travu, zasadit ćemo i ovaj na jesen kad to bude moguće i sadnice, postaviti nove kontejnere, napraviti one niše, vjerovatno opština je prihvatila i taj dio posla da uradi, da bi na taj način utjecali na svijest građana da ne bacaju smeće na mjestima koja nisu za to namijenjena. To je jedan dio ovog projekta. Glavni cilj ovog projekta je da utiče na promjenu svijesti građana. Kad se projekat realizuje, mi smo uradili neku ulaznu anketu i kontrolisali svijest i savjest građana koji žive na području pored Tare, tako su radili u Višegradu pored Drine. Onda ćemo na kraju vidjeti koji su rezultati svega ovoga. Mi očekujemo jedan pozitivan rezultat gdje će građan imati sasvim drugačije razmišljenje. Razumijevanje, učešće i šira podrška javnosti od presudne je važnosti za uspjeh projekta, a rast društvene i lične odgovornosti svih učesnika u oblasti životne sredine preduslov je podizanja kvaliteta življenja. Pravilno odloženi otpad je korisna sirovina. Odvajanje otpada omogućava recikliranje i ponovnu upotrebu, čime se štede sirovine i energija, smanjuju divlja smetlišta i smanjuje količina novo proizvedenog otpada. U toku realizovanja ovog vrlo značajnog projekta za našu opštinu, posebna pažnja će biti posvećena edukaciji najmlađe populacije.